Lijep pozdrav, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Aktuelno u Doboju. U Dobojskoj mjesnoj zajednici Podnovlje nastavljena je realizacija projekata vodosnabdjevanja u vrijednosti od 2,8 miliona maraka. U toku je druga faza realizacije projekata koja podrazumijeva izgradnju rezervoara za pitku vodu kapaciteta 180 kubika u zaseoku Cerici. Mještani Podnovlja njegovih zaseoka dugi niz godina muku muče sa vodosnadbijevanjem. Prema njihovim riječima, najgore je tokom ljetnih mjeseci, a posebno onim mještanima koji vodu moraju obezbijediti i za stoku. Snalaze se, pričaju, na razne načine. Sisterna, traktor, voda, pa bilo je dobro kad je otvoren i ovaj dolu bazen, sipali smo vodu i sad sipamo još. I sipat ćemo dok ne bilo ovdje, tako nam pripada. Što se tiče vode, nestaša se ovdje velika, ljudi cisternima voze za stoku, za kuće u ovom vijeku, to je baš više nedopustivo. I mi smo prezadovoljni s ovim projektom. U prvoj fazi realizacije projekta vodosnadbijevanja u Podnovlju je izgrađen jedan bazen, te je stotinjak domaćinstva riješilo problem sa pitkom vodom. Sada je u toku druga faza realizacije ovog kapitalnog projekta. U toku je izgradnja bazena u zaseoku Cerici. Vrijednost radova na izgradnje ovog rezervoara za pitku vodu iznosi više od 200.000 maraka, a bit će kapaciteta 180 kubika. Trenutno su u fazi izvođenja radova na kontraploči. Radi se dio kontraploče na zatvaračnici i predviđen je ostatak, naravno, u narednom periodu. Urađena je hidroizolacija i podložen je beton hidroizolacija i zaštita hidroizolacije, trenutno je to izvedeno na terenu. Ostalo je još da se doradi, znači, kontraploče, zidovi, armirano-betonski, to su u stvari armirano-betonski radovi, to je najveći dio gro posla na ovom objektu. Po završetku izgradnje ovog rezervoara, priključak na vodu bit će moguć za više od 400 domaćinstava. Osim domaćinstava iz Podnovlja, njegovih zaseoka, moći će se priključiti i domaćinstva iz susjednih Božinaca i Trnjana. Ovo je druga faza realizacije ovog kapitalnog projekta vodosnadbivanja na Vučijaku. Jedan je od najvećih infrastrukturnih projekata na području Doboja, vrijedan 2,8 miliona maraka. Do sada smo uložili negdje oko 900.000 konvertibilnih maraka. U planu je da nastavimo s ovim projektom i da problem koji svakako mještani i mjesne zajednice Podnovlje, Božinaca, Trnjana i ostalih mjesnih zajednica ovdje na Vučijaku imaju, a to je pitka voda. Raduje me da je izvođač uveden u posao, da ide svojom dinamikom i da će u vrlo kratkom roku biti ova kapitaža ovdje završena. Naravno, posle toga sleduje da uradimo vod od bazena koji je već urađen kod manastira, koji će povezati kapitažu ovo ovdje i onda potisni, da kažem, vod koji će ići, to jeste magistralni vod, ka domaćinstvima. Ono što je cilj i opredeljenje da nastavimo ovom dinamikom i da u nekom što skorijem periodu završimo cjelokupni projekat. Opet kažem, značajna sredstva financijska, iznos ovih sredstava je 2 miliona i 800, ali ono što me raduje, već smo aplicirali i kod Evropske razvojne investicijne banke i kod Svjetske banke, gdje ćemo u narednom periodu povući negdje do 30 miliona grant sredstava, što svakako će ne samo na Vučijaku riješiti problem pitke vode, već i na teritoriji i grada Doboja i na Krnjinu, i na Ozrenu, i na Trebavi. Prva faza i prva visinska zona je urađena već i voda je puštena u oko stotinjak domaćinstava u toj prvoj visinskoj zoni. U ovoj drugoj fazi jeste izgradnja ovog rezervoara i vodova prema Glogovci i prema dijelu Podnovlja, prema Ciglani i dalje prema Bosćima. Čuli ste i od gradonačelnika da je predviđeno i dio Trnjana da se i veći dio Božnaca snadbije ovim iz ovog rezervoara. O važnosti zaista je suvišno i govoriti i, kako rekao, istorijski projekat. Ja ću kao i mještanin i zamjenik gradonačelnika ovdje na ovom mjestu zaista iskoristiti priliku da uputim ogromne riječi zahvalnosti. Da radovi idu u planiranom dinamikom, uvjerio se i gradonačelnik Doboja, koji očekuje da bi kompletan projekat vodosnadbijevanja na Vučijaku trebao biti završen za oko 2 godine. Idemo u grad bez automobila. Pod ovim sloganom obilježen je 22. septembar, Međunarodni dan bez automobila u Doboju, kojim se ukazuje na značaj zdrave životne sredine i promociju alternativnog načina prevoza. U nastavku emisije gledamo kako dobojski mališani doživljavaju ovaj datum.
vožnjom trotineta i bicikala, upoznavanjem sa policijskim poslovima te važnostima policijskog djelovanja za sigurnost cjelokupne zajednice, dobojski mališani iz predškolskih i školskih ustanova obilježili su 22. septembar Međunarodni dan bez automobila. Glavna ulica u gradu bila je rezervisana za njihove aktivnosti. Najmlađe sugrađane pitali smo o značaju ovog datuma. Danas je dan bez auta. I šta to znači? Dan bez automobila, manje zagađenja, je li tako? Da. Ti si sa drugarima danas ovdje? Da. I šta ćete vi da radite? Ne znam, šta god učiteljica kaže. Šta se danas obilježava? Dan bez automobila. I šta to znači dan bez automobila? Da je sigurna vožnja. I da što više koristimo druga prevozna sredstva, je li tako? Uh-huh. Zbog zagađenosti? Da. Kao što s bicikla, trotineti i vozila koja ne troše nikakvu ni struju ni gorivo. Da ne dođu automobila i tako. A šta si ti rekla? Da je prvi dan jeseni. Aha, prvi dan jeseni i dan bez automobila. Da. Dan bez automobila grad Doboj tradicionalno obilježava u saradnji sa policijskom upravom sa ciljem da se ukaže na alternativna prevozna sredstva. Nastojimo time da pokažemo djeci da je vrlo značajno u današnje vrijeme koje zaista se ubrzano sve kreće, da postoje drugi vidovi kretanja u saobraćaju, ne samo sa automobilima. Mi ove godine sa Centrom za javno bezbednost Doboj smo se potrudili da dovedemo i radar i presvetača da njima pokažu da ukoliko neki postoje ljudi koji su nesavjesni vozači, oni brinu njihove bezbjednosti, a i sami vidovi kretanja bez saobraćaja su u vidu biciklista, u vidu trotineta i svega ostalog u našem gradu pospješuju da eventualno smanjimo unutrašnje sagorijevanje kod motora i sve ostale upute u fosilnih goriva koje zaista narušavaju našu životnu sredinu. I mislim da je to ta svijest koju bi želio da probudimo kod djece, nešto što je prioritetno, jer oni su nešto što dolazi, se zasniva budućnost i sve ostalo. I mislim da je vrlo bitno da njima svojim primjerom pokažemo da postoji drugi vidovi kretanja, iako mi stariji možda nismo toliko savjesni ovim godinama za nama, ali evo, pošto svijet ide u tom smislu da se sve viži motore bez unutrašnjeg sagorijevanja, na električni pogon i sve ostalo što prati razvoj i automobilizma i tehnike, tako da mislim da je jako bitno da kod djece probudimo tu svijest da oni budu ti koji će u budućnosti da se ponašaju odgovornije nego što se mi ponašamo možda u ovom današnjem vremenu. I zaista bi se zahvalio svim koji su učestvovali, predškolskim ustanova, školskim ustanova, Centru za javnu bezbjednost, djeci sa smetnjama u razvoju, svima koji su bili danas tu, bilo ih je zaista dosta i mi svake godine se trudimo da omasovimo, jer naprosto što kod većeg broja djece i ljudi probudimo tu svijest, svi će nas ima bolje budućnosti. O značaju zaštite životne sredine, bezbjednom učešću, saobraćaju, djeca uče još od malih nogu. To je nama vrlo bitno, zato što mi u okviru našeg programa rada svakako obrađujemo ove teme, saobraćaj u gradu, koje su prednosti, a i štetnosti saobraćaja, koja postoje saobraćajna sredstva i kako da se djeca bezbjedno ponašaju u saobraćaju. Ovaj dan mi uvijek iskoristimo da zaokružimo nekako tu temu sa dječicom i postigne se veoma dobar rezultat, jer evo već danas djeca govore svojim roditeljima, ne, danas ćemo pješke u vrtić ili ćemo biciklom u vrtić, nećemo koristiti automobil. I to je za nas veliki uspjeh. Zbog obilježavanja Međunarodnog dana bez automobila, za saobraćaj je dio ulice Svetog Save bio zatvoren. Manifestaciju organizovala Gradska uprava Doboj uz podršku Dobojske policijske uprave. Dragi građani, što više da koristite role bicikla i trotinete, a manje auta. Bilo bi to sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Aktualno u Doboju. Sa vama smo ponovo i sutra. Doviđenja. Thank you.